Poštovani gledaoci, dobar dan. 16 je časova i 30 minuta, vrijeme za novu informativnu emisiju. I sadržaje izdvajamo sljedeće aktualnosti. Putin stigao u Beograd, sastanak i sa Dodikom. Čubrilović, Erdoganova izjava nije dobrodošla. Dolazak Putina u Srbiju opominje Evropsku uniju da ne treba olako da uzima lojalnost Srbije. Trebinje je realna potreba za gradnjom novih hotela. Poreska uprava, do utorka ažurirati podatke o licima koja vode poslovne knjige. U zvaničnu posjetu Srbiji četvrti put stigao je predsjednik Ruske federacije Vladimir Putin. On je na sastanku sa predsjednikom Srbije Aleksandrom Vučićem zahvalio na toploj dobrodošlici. Vučić je poručio da su Srbija i Rusija iskreni prijatelji. Predsjednici Rusije i Srbije Vladimir Putin i Aleksandar Vučić održali su sastanak u užem formatu. Vučić je poželio dobrodošlicu Putinu uz poruku da je Srbija pouzdan partner Rusiji. Srbija i Rusija su iskreni prijatelji. Hvala vam lično, predsjedniče, na trudu, radu, poštovanju i ljubavi za izgradnju rusko-srpskog odnosa, rekao je Vučić. Srpski predsjednik posjetio je na ekonomske uspjehe u odnosima Srbije i Rusije. Predsjednik Putin zahvalio je Vučiću na lijepim riječima tokom sastanka u Palati Srbija. Zahvalio bi svim Srbima na toplom prijemu, rekao je Putin. Posebno se osvrnuo na povećanje robne razmjene dvije zemlje. Putin je naveo da je Vučić dosta uradio posljednjih godina za jačanje odnosa ove dvije zemlje i zbog toga ću vam uručiti državnu nagradu Rusije, naveo je Putin. Predsjednici Putin i Vučić stigli su pred Palatu Srbije uz zvuke crkvenih zvona i počasne plutone. Prethodno su odali počast i položili vijence na spomenik oslobodiocima Beograda, kao i na spomenik crvenoarmejcu kod Novog groblja u Beogradu. Ruski predsjednik Vladimir Putin upozorava Zapad na Balkan, dok mu Srbija priprema raskošnu dobrodošlicu, piše britanski servis BBC uoči Putinove posjete Beogradu. Putin, kako se navodi, predvodi moćnu delegaciju u posjeti Srbiji sa ciljem da zacementira saradnju sa Srbijom koja želi da se pridruži Evropskoj uniji. Uoči posjete, podsjeća britanski servis, Putin je optužio neke zapadne zemlje za destabilizaciju Balkana. U tekstu se postavlja pitanje zašto Srbija nastavlja da demonstrira svoje prijateljstvo sa Rusijom, ako je toliko odlučna da se priključi Evropskoj uniji, i dodaje da se igranjem na karte veza sa Moskvom apeluje na konzervativno nacionalističku podršku predsjedniku Vučiću i SNS-u. To, kako se dodaje, naglašava i slovenski pravoslavni hrišćanski karakter zemlje, iako je smjer puta Srbije prema zapadu. Također, to pomaže Vučiću da tvrdi da politika koja približava Srbiju članstvu u Evropsku uniju, poput normalizacije odnosa sa Kosovom, nije nametnuta od strane Brisela, već je racionalni izbor kako bi se poboljšao život građana, navodi BBC. BBC smatra da dolazak Putina u Srbiju opominje Evropsku uniju da ne treba olako da uzima lojalnost Srbije. Sa druge strane, Vladimir Putin će nesumnjivo uživati zbog nelagodnosti zapadnih diplomata, dok posmatraju kako vodeći kandidat za članstvo u Evropskoj uniji prostire crveni tepih, zaključuje BBC. Narodna skupština Republike Srpske je najefikasniji parlament u Bosni i Hercegovini. U prošloj godini usvojene su 52 zakona, 55 zakonskih cjelina, budžet za 2019. godinu i ekonomska politika, što je stvorilo uslove za funkcionisanje budžetske godine, rekao je predsjednik skupštine Nedeljko Čubrilović na božićnom prijemu. Čubrilović je izrazio zadovoljstvo konstatujući da je Narodna skupština Republike Srpske najefikasniji parlament u Bosni i Hercegovini. Izrazio je nadu da će u narednom periodu raditi bolje i ostati najefikasniji parlament. Osvrnuo se na statističke podatke koji govore o njegovoj efikasnosti. Podaci govore da smo u 2018. godini usvojili ukupno 55 zakonskih rješenja, odnosno cjelina, 52 zakona, budžet Republike Srpske za 2019. godinu, rebalans budžeta za 2018. prvi, rebalans budžeta za 2018. drugi, ekonomsku politiku, i dakle to je ono što je stvorilo uslove za normalan početak
sljedeće budžetske godine. Kada je riječ o tematskim cjelinama, a to su informacije, izvještaje, odluke i ostalo, Narodna skupština Republike Srpske u 2018. godini realizovala je ukupno 23 tematske cjeline. Sve ukupno gledano, dakle, to nije onaj procenat koji smo mi priželjkivali u realizaciji naših obaveza, ali i dalje jeste procenat onaj koji govori da to radimo na jedan uspješan način. Osvrćući se na izjavu turskog predsjednika Recepa Tayyipa Erdogana da Dejtonski sporazum obavezno treba revidirati, Čubrilović kaže da je bilo pitanje trenutka kada će Turska pokazati svoje pravo lice. Ističe da su politike i odnosi između najužeg rukovodstva Bosne i Hercegovine i turskog predsjednika sve vrijeme išli ka istom cilju. Mislim da to nije dobrodošla izjava i to baš u vrijeme kada u Bosni i Hercegovini treba da se razmišlja o formiranju sopstvene vlasti i kada BiH treba da krene svojim stabilnim koracima i ciljevima, a ne po preporukama velikih država. Naravno, Turska jeste velika država i treba da se uvažavaju njeni stavovi, ali ovo nije pravi trenutak da se na takav način reaguje, rekao je Čubrilović. Iz godine u godinu Trebinje obara rekorde kada je u pitanju broj turista koji ga posjećuju. U 2018. godini evidentirano je skoro 94.000 registrovanih noćenja, što predstavlja 36% više u odnosu na prethodnu godinu. Ono što je dobro jeste da se turistička sezona širi i izvan ljetnih mjeseci, tako se za novogodišnje praznike tražio krevet više. U vezi sa tim postoji realna potreba za novim smještajnim kapacitetima. Trebinje bilježi kontinuitet rasta posjeta i sezone u sezonu. Ne čudi zato što su i u 2018. godini oboreni svi rekordi. Kada su u pitanju dnevne posjete u naš grad, su tokom prvih 10 mjeseci prošle godine stigli turisti iz više od 90 zemalja, i to sa svih kontinenata, dok su na prenoćištu bili gosti iz 72 zemlje. Hoteli su bili stalno popunjeni, a tokom ljetnih mjeseci rezervisani danima unaprijed. Ono što je dobro jeste da je turistička sezona proširena. Jako smo zadovoljni sa prethodnom sezonom, imali smo raznih gostiju iz raznih zemalja, najviše iz Južne Koreje, Francuske, Grčke, Turske, ali i iz ostalih zemalja. Imamo i preko bookinga dosta rezervacija, ali najviše rad sa agencijama. Ne čudi što je iz godine u godinu sve više hotelskih i motelskih objekata koji se grade na području grada, pošto realna potreba za tim postoji. U vremenu kada turisti traže nešto novo i drugačije, i hotelijeri se moraju potruditi i ponuditi vrhunsku uslugu. Znate kako, Trebinje je relativno nova turistička destinacija, kako raste kao turistička destinacija, tako raste i broj hotela, kao i njihov sadržaj, kao i, da kažem, kompletna ponuda koju hoteli davaju iz godine u godine, to ide nekom uzlaznom putanjom. Pa konkretno naš hotel spada u red manjih hotela, ali ima, ajde da kažemo, veoma kompletiran sadržaj kad je u pitanju ponuda za goste. Ima podršku dobrog restorana, nacionalnog restorana, odnosno konobe, sa velikom ljetnom baštom, ima spa centar sa kompletnim sadržajem za relaksaciju gosti i naravno udobne sobe i apartmane u luks varijanti, inače hotel sa 4 zvjezdice, da. Na području grada trenutno radi 13 hotela, a svoja vrata uskoro će otvoriti i dva nova u Starom gradu. Šansu u turizmu vide i mnogi građani, zbog čega je sve više onih koji izdaju svoje kuće i stanove, a posebno je profitabilno izdavanje stana na dan. Prema podacima kojima mi raspolažemo, znači u Trebinju se je negdje oko 2000 registrovanih ležajeva. Gro tih ležajeva je u hotelskom smještaju, imamo i motelski smještaj, hostele, znači različite vrste smještaja, od skoro imamo registrovane i privatne smještajne kapacitete. Podaci govore da je turistička djelatnost u Trebinju u ekspanziji, tako da naša je neka procjena da je isplativo ulagati i da će i ovi potencijalni novi hoteli koji treba da se otvore da rade dobro. Ukoliko želite da uživate u luksuzu trebinskih hotela, najjeftinija cijena prenoćišta je oko 80 maraka, dok je za vrhunski luksuzni apartman potrebno izdvojiti 300 maraka.
Ministarstvo financija Republike Srpske doznačilo je danas sredstva na ime subvencija za korisnike stambenih kredita za septembar, oktobar i novembar iz prošle godine. Ukupan iznos sredstava koji je doznačilo Ministarstvo financija iznosi 365.102 konvertibilne marke, saopšteno je iz Biroa Vlade Republike Srpske za odnose s javnošću. Ministarstvo porodice, omladine i sporta Srpske obezbijedilo je za ovu godinu 1,7 miliona maraka za program subvencioniranja kamatnih stopa za stambene kredite za mlade i mlade bračne parove. Poreska uprava Republike Srpske pozvala je poreske obveznike da najkasnije do utorka 22. januara ažuriraju podatke o licima koja za njih vode poslovne knjige, da bi im bilo omogućeno podnošenje poreskih prijava elektronskim putem. Iz Poreske uprave je saopšteno da su u okviru integrisanog informacionog sistema u toku aktivnosti na omogućavanju elektronskog podnošenja poreskih prijava koje su primijenjene u taj sistem za posebnu republičku taksu, komunalnu taksu, boravišnu taksu i porez na dobit. Lica koja su ovlaštena za podnošenje poreskih prijava i kojima je izdat certifikat za elektronski potpis postaće eksterni korisnici sistema nakon što im Poreska uprava dodijeli korisnička prava. Radi dodjele korisničkih prava licima kojima je dodijeljen elektronski certifikat, odnosno podnošenje poreskih prijava elektronskim putem u slučaju kada knjigovodstvene i druge agencije podnose poreske prijave za poreske obveznike, neophodno je da u integrisanom informacionom sistemu, odnosno u registru, bude ažuran podatak o licu koje vodi poslovne knjige, pojašnjavaju iz Poreske uprave. Ukoliko u registru nije ažuran taj podatak, knjigovodstvena agencija ili drugo lice neće imati mogućnosti da podnosi poreske prijave koje su sprovedene u integrisani informacioni sistem. Iz Poreske uprave ističu da podaci iz registra te podaci o izdatim certifikatima za elektronski potpis pokazuju da postoji znatan broj poreskih obveznika koji nemaju ažuran podatak o licu koje za njih vodi poslovne knjige, te je zbog toga neophodno da ih ažuriraju. Spisak poreskih obveznika u Srpskoj koji nemaju ažuran podatak o licu koje im vodi poslovne knjige nalazi se na internet stranici Poreske uprave www.poreskaupravars.org i svi oni koji se nalaze na ovom spisku dužni su da ažuriraju te podatke, navode iz Poreske uprave Srpske. Nacionalni parkovi Crne Gore predstavljaju turističku ponudu aktivnog odmora na sajmovima turizma u Beču i Stuttgartu. Nakon veoma dobrih turističkih rezultata ostvarenih tokom 2018. godine, Nacionalni parkovi Crne Gore započinju ovu godinu promocijom turističke ponude u cilju privlačenja većeg broja međunarodnih posjetioca i njihovog upoznavanja sa vrijednostima 5 zaštićenih područja. A mi prelazimo na vijesti iz svijeta. Istupanje Velike Britanije iz Evropske unije donijeće veliko opterećenje po budžete zemalja članica Evropske unije, a samo Austriju će koštati oko 650 miliona evra, procjenjuju austrijski mediji. Da li dogovoren ili tvrdi Brexit, posljedica nijedne varijante izlaska Londona iz Evropske unije neće biti jeftina po uniju. U nastavku još vijesti iz svijeta. Vašington ne može prisiliti Moskvu da promijeni svoju politiku, niti Rusija nema sredstva da utiče na promjenu američkog političkog kursa, rekao je portparol Kremlja Dimitri Peskov. Uprkos činjenici da su Sjedinjene Američke Države najveća svjetska ekonomija, ona nema mogućnosti da prisili Rusiju da se odrekne svoje spoljne politike, rekao je Peskov u intervju za list Argumenti i fakti. On je rekao da su Amerikanci tu izgubili bitku, iako su pribjegli različitim mjerama i restrikcijama. Sankcije protiv Rusije nisu ništa promijenile, rekao je Peskov. On je dodao da ni Rusija nema mogućnost da prisili Ameriku da se odrekne svog stava. Već više od 40 godina Rusija živi pod različitim restrikcijama, uključujući američke sankcije, podsjetio je Peskov. Sada će nam se uživo sa trga javiti koleginica Dragana Mihić, koja će razgovarati sa Aleksandrom Vujićem, izvršnim direktorom za upravljanje sistemom HETA. Dragana, da li se čujemo? Dobar dan, rado tebi i svim gledaocima Herceg televizije. Gost vijesti je gospodin Aleksandar Vujić, izvršni direktor za upravljanje sistemom HETA, sa kojim ćemo razgovarati o havari koja se desila u hidroelektrani Dubrovnik i posljedicama koje je to ostavilo na ukupan elektroenergetski sistem Republike Srpske. Gospodine Vujiću, dobar dan i hvala vam na izdvojenom vremenu za Herceg televiziju. Dobar dan, hvala vam na pozivu.
Evo, prije nedjelju dana desila se havarija u hidroelektrani Dubrovnik. Nažalost, izgubljena su i tri ljudska života. Vi ste bili u Dubrovniku. Eventualno, da li se nešto više zna o uzrocima ove nesreće i kakve će sve to posljedice ostaviti na elektroenergetski sistem Republike Srpske? Pa najprije da kažem, kao i vi, od 10. januara u 9 časova kad se desila havarija, svi mi u hidroelektranama Trebišnici osluškujemo svakodnevno vijesti koje dolaze iz Dubrovnika. Havarija se desila 10. januara u 9 časova, od tog trenutka su oba agregata neraspoloživa. Jedan agregat je na mreži Hrvatske elektroprivrede, drugi je dio hidroelektrana Trebišnici, samim tim i dio elektroprivrede Republike Srpske. Neprestana komunikacija sa osobljem pogona hidroelektrane Dubrovnik, sa upravom pogona. Bili smo i Dubrovnik, kao što ste rekli. Jednostavno, svakodnevno su dolazile loše vijesti. Tragičan epilog, tri radnika su stradala, smrtno stradala. I prije par dana je posljednji stradali radnik pronađen, tako da trenutno su istražni organi na licu mjesta. Neke konkretne i zvanične informacije iz pogona hidroelektrane Dubrovnik još uvijek nemamo. Očekujemo, jednostavno svaki dan očekujemo neku informaciju konkretnu vezano za posljedice koje su ostavile po agregate na hidroelektrani u Dubrovniku. Sigurno je da će u narednom periodu biti neraspoloživi narednih 10 do 15 dana sigurno oba agregata, a u nekim konkretnijim detaljima bit ćete informisani, tako da u ovom trenutku hidroelektrana Dubrovnik je neraspoloživa. Hidroelektrana Trebinje 1, brana Grančarevo, kao uzvodna stepenica je također neraspoloživa. Tako da sad trenutno, što se tiče hidroelektrane na Trebišnici, akumulacija Bileća dozvoljava prihvat još uvijek velike količine vode. Znači, imamo znatan dio zapremine nepopunjen. Tako da, što toga tiče, hidroelektrane Trebišnici mogu da prihvate u narednom periodu. Evo, najavljene su neke kiše narednih dana, sve te neke dotke koje se mogu pojaviti. Međutim, u ovom trenutku, od početka godine, imamo niske temperature, imamo deficit električne energije u sistemu elektroprivrede Republike Srpske i to je za elektroprivredu Republike Srpske veliki problem. Cijene su velike na tržištu i mi smo kao jedna od zavisnih preduzeća u obavezi bili da pomognemo, da isporučimo električnu energiju da bi bilans bio zadovoljen, da bi krajnji potrošači dobili krajnji potrošači da bili snabdjeveni električnom energijom. Međutim, elektroprivreda Republike Srpske će, siguran sam, ubjeđen sam, da prevaziđe ovaj problem, da li će i narednih dana da dotoci na drugim hidroelektranama da se povećaju i da raspoloživost njihova samim tim bude veća i da snabdjevanje i dalje naravno bude, da neprekidno bude snabdjevanje električnom energijom. Znači, jednostavno u ovom trenutku zvaničnih informacija iz hidroelektrane Dubrovnik nemamo, očekujemo ih, ali vjerujte da bili smo u Dubrovniku, tragičan epilog koji se desio, nije ne zaočekivati, bilo do ovih dana, imamo neke takve informacije. Bili smo dole, mi smo ponudili svoju pomoć više iz razloga da se solidarišemo sa zaposlenim u hidroelektrani Dubrovnik, znajući da oni sigurno mogu da odgovore svim nekim zahtjevima koji se desi u takvim slučajevima. Jednostavno, vrijeme pred nama će pokazati, imat ćemo informaciju i samim tim ćemo znati kako dalje što tiče hidroelektrane Trebišnici. Narednih 10 do 15 dana će sigurno biti neraspoloživ hidroelektrana Dubrovnik. Evo, spomenuli ste da ste im ponudili pomoć. Ono što je interesantno jeste da su i hrvatski mediji objavili to, posebno njihovi portali. Nekako naišlo je, čini se, na pozitivan odjek pomoć koju je ponudilo Trebinje Dubrovnik. Pa vjerujte da su oni iskreno doživjeli tu našu pomoć. Mi smo svjesni, mi smo bili spremni da naši ljudi koji su u hidroelektranama, koje je sve pogodilo sigurno ovo što se desilo, jer mi smo svakodnevno u komunikaciji, mi smo jedni, vezani smo jednostavno sa tim dole ljudima u hidroelektrani Dubrovnik, tako da jedna i sa njihove strane iskrena reakcija sigurno.
Evo, rekli ste, očekujete i nadate se da će ovi problemi u elektroenergetskom sektoru, znači koji su nastupili u Republici Srpskoj, uspjeti da se prevaziđu. Ono što interesuje sve potrošače, nemaju razloga da brinu, znači bit će dovoljno električne energije. Ovakve stvari se dešavaju i zaposleni u Elektroprivredi Republike Srpske su sigurno imaju scenarije za ovakve situacije. Jednostavno, naće se zamjenska energija za hidroelektrane Trebišnjice, ovo je viša sila, ovo je havarijska situacija. Nadamo se da će se ti problemi što tiče hidroelektrane brzo prevazići, da ćemo mi biti brzo u pogonu, ali hoću samo da kažem da nema potrebe da se za neku brigu. Akumulacija Bileća može da prihvati sigurno znatnu količinu nekih dotoka koji se mogu pojaviti eventualno u nekom narednom periodu. Gospodine Vujiću, hvala vam na izdvojenom vremenu za Herceg Televiziju. Svakako bit ćemo u kontaktu o svim novim informacijama, obavještavat ćete nas. Hvala i vama. Čućemo se u svakom slučaju. Gost vijesti bio je gospodin Aleksandar Vujić, izvršni direktor za upravljanje sistemom HETA. Rado. Dragana, hvala na uključenju, a mi nastavljamo sa vijestima. U nastavku vremenska prognoza. Tokom dana u većini krajeva Republike Srpske malo do pretežno oblačno i sunčano vrijeme, na zapadu i jugozapadu pretežno oblačno sa sunčanim intervalima, bit će toplo posebno na zapadu i sjeveru. Uveče i u noći na oblačenje sa zapada i jugozapada će usloviti kišu na jugozapadu te susnježicu u planinama tog regiona. Vjetar umjeren južni i jugozapadni, u zapadnim i sjevernim predjelima jak, u planinama na udare i vrlo jak jugozapadni. Najviša dnevna temperatura od 5 do 10, ponegdje na zapadu i sjeveru do 3 stepena viša, u viši predjelima od 1 stepen Celzijusa. Ujutru pretežno do potpuno oblačno vrijeme, na jugozapadu i zapadu sa slabom kišom ili rosuljom, na planinama tog regiona slab snijeg. Suvo od centralnih predjela na sjeveroistok, istok i jug. Tokom dana sezona padavina širi na centralne predjele sjeveroistok i jug. U zahlađenje na zapadu kiša će preći u susnježicu, a zatim u snijeg. Prema večeri i u noći u većini predjela susnježica i snijeg, osim juga gdje će padati kiša. Posle i uveče na zapadu formiranje manjeg snježnog pokrivača, a u planinama tog regiona umjerenog. U noći snježni pokrivač u centralnom pojasu i na istoku u višim predjelima. Vjetar umjeren do jak južni i jugozapadni, na liniji fronta pojačan, zatim u skretanju na sjeverozapadni na zapadu, a na istoku i jugu će ostati umjeren do jak južnih smjerova. Minimalna temperatura od 3 do 8, na istoku minus 3 do 1, u višim predjelima oko minus 5. Najviša dnevna temperatura od 5 do 10, u višim predjelima od 1. Posle podne pad temperature prvo na zapadu, kada će na istoku biti i dalje relativno toplo. Zahlađenje na istoku prema večeri i u noći. Došli smo do kraja informativnog dijela programa za 17. januar. Sa novim aktualnostima očekujemo vas sutra u istom terminu. Do gledanja.